Današnji sistem vrednosti koji je potpuno poremećen direktno utiče ne samo na muziku, nego i na kompletno društvo. Kada je reč o muzici, ona se uglavnom svodi na reciklažu, a malo je onih koji stvaraju neke nove vrednosti i nešto svoje. Kako komentariše stanje u domaćoj zabavnoj muzici danas, pitali smo poznatog rock muzičara Milića Vukašinovića. Pa nama se desilo to da smo naglo prešli na liberalni kapitalizam u kome se stvara ta potrošačka masa ili potrošački mentalitet. I taj potrošački mentalitet je zahvatio i naše podneblje i onda, mislim, moramo se povinovati tome. Međutim, izrazito nadahnuti muzičari, originalni, oni se ne drže i ne povinuju se tom potrošačkom mentalitetu i oni drže kvalitet za razliku od nekih koji se dodvoravaju potrošačkom mentalitetu. Međutim, taj kvalitet ostaje uvijek, mislim, kod ljudi koji imaju taj nivo. I to nadahnuće koje sigurno neće pokvariti potrošački mentalitet. Muzički pedagozi objašnjavaju da veliki uticaj na formiranje ličnosti i samog sistema vrednosti mogu imati pored muzike i tekstovi. U najvećem broju tekstova spominju se velike količine alkohola, kao način da se izađe iz problema, luksuzni automobili kao vrhunska vrednost, burne kratkotrajne veze, a tu su i spotovi sa obiljem provokativno obučenih devojaka. Na taj način se banalizuju, pored ostalog, i emotivni odnosi, a promoviše se diskutabilan sistem vrednosti.